Proruski vojni blogeri tvrde da su ukrajinski vojnici blizu da opkole ruske vojnike stacionirane u gradu Liman u Donjeckoj oblasti, piše britanski Telegraf. Rusi kažu da su Ukrajinci donekle napredovali u oblasti severno i istočno od grada. Iako su to nepotvrđene tvrdnje, čini se da su objave ukrajinskih vojnika na društvenim mrežama to potvrdile. Ako bi Ukrajinci ušli u Liman, bili bi u odličnoj poziciji da kasnije prodru u Lugansku oblast. Time bi se poništilo sve što su Rusi radili na tom području tokom letnje faze rata u Ukrajini, koji je nedavno ušao u sedmi mjesec, piše Jutarnji list. Gubitak Limana bio bi veliki poraz za Kreml, kako u vojnom, tako i u političkom smislu. To bi također bio pokazatelj da ruske snage nisu uspjele da stabilizuju svoju odbrambenu liniju nakon što su ranije ovog mjeseca izgubile kontrolu nad Izjumom i Kupjanskom. Ukrajinski vojnici objavljuju fotografije na kojima se vidi kako su razvili ukrajinsku zastavu na krovu zgrade Seoskog savjeta u Novosjolovki. Trenutno postoji samo jedno selo, Drobiševo, i svega nekoliko kilometara zemlje između severa Limana i ukrajinskih vojnika. Liman je u veoma ranjivoj poziciji, navodi se u saopštenju koje je u sredu popodne objavio vojni posmatrač, ruski vojni kanal na komunikacionoj platformi Telegram. Garnizon u Limanu ostao je ranjiv nakon što su Ukrajinci početkom septembra napali ruske položaje u oblasti oko Harkova. Nije jasno koliko se ruskih vojnika nalazi u Limanu, ali izveštaji na kanalima društvenih medija ukazuju na prisustvo redovnih ruskih trupa i boraca iz takozvanih Luganske i Donjecke narodne republike. Narodna milicija Donjecke republike saopštila je u Telegramu da su glavni putevi u Limanu i van njega ostali pod ruskom kontrolom.